Zagrebu smo se krajem februara okupili da lansiramo novu fazu Etnar projekta, to je dodatne dve godine ovog projekta koji se zove u stvari Mreža zagovaračkih NVO za održivo korišćenje energije i prirodnih resursa u zemljama Zapadnog Balkana i Turske. Malo je rogobatan naziv, pa je skraćenica Etnar. Mnoge nevladine organizacije koje su učestvovale na našim seminarima u Subotici oko održivog korišćenja prirodnih resursa i kako raditi kampanje javnog zagovaranja, znaju o kom je projektu reč. Znači, to je jedan regionalni IPA projekat koji će trajati još naredne dve godine i u kojem ćemo takođe imati dodatne obuke za nevladine organizacije iz oblasti ekologije, kako podići nivo zagovaranja u regionu u oblasti prirodnih resursa, transporta i energetike. Zatim probat ćemo raditi preporuke, razna mišljenja, regionalne stavove, da bi se u stvari u ovom celom regionu, znači Zapadnog Balkana i Turske, podigla ova tema na jedan viši nivo i upravo i uticao na proces evropskih integracija, posebno jel da su tu bitne države kao što su Srbija i Crna Gora, koji treba da otvore ova poglavlja pri pristupanju u Evropskoj uniji. Takođe, ovaj sastanak koji se desio 26. februara u Zagrebu bio je prilika da sumiramo rezultate prve dve godine rada ovog projekta i da lansiramo dve studije i da ih, znači, konačno objavimo, to su na engleskom jeziku. Jedno se odnosi na upravljanje rekama u Zapadnom Balkanu, a druga se odnosi na potrebi promene, znači, energetike, politike energetike u celom regionu. Što se tiče ove studije upravljanja rekama, ponuklo nas je na to što se desile te poplave u maju prošle godine i taj veliki uticaj koje su te poplave imale na ceo region. Mi smo pokušali da damo neke naše viđenje preporuka kako treba integrisano upravljati rekama na jedan održiv način i na način koji, naravno, uključuje i zainteresovanu javnost. Također smo istakli značaj klimatskih promjena i značaj toga da ovaj region očekuju sve veće suše i sve veće ekstremne vremenske prilike, te da moramo da se hvatamo u koštac i sa tim problemima. Takođe, Etnar će imati male subgrantove za nevladine organizacije ovog regiona. Znači, tu su sedam država u regionu koje dolaze u obzir. Zato što je Evropska komisija smanjila ove godine sam budžet, i mi smo morali, prošle godine smo podelili 100.000 eura, ove godine će to biti 50.000 eura, znači za projekte iz regiona male veličine od 5 do 8.000 eura. Upravo pripremamo da lansiramo poziv, zvanično poziv, koji će biti i na sajtu i Zelene akcije i jednog projekta i projektnih partnera, da se pozivaju nevladine organizacije da podnesu svoje male projekte iz ovih tema, iz ovih oblasti. Mogu da kažem da je interesovanje uvek veliko za ove projekte, jer nažalost suočavamo se sa manjkom poziva za projekte iz ovih oblasti. Jako je teško, posebno malim organizacijama koje nemaju kapaciteta da se izbore za sredstva i da sprovedu neke od ovih projekata, a veoma je bitno da se i zato mi gledamo da se ove organizacije ojačaju kroz te projekte, da malo dobiju i, što kažu, know-how, način i edukaciju kako raditi te projekte, a s druge strane da nešto konkretno
postignu. Tako da, eto, mogu to isto da najavim. Kada se očekuje sljedeća ATNA konferencija? Po preporukama Evropske komisije nemamo velikih dešavanja kao što smo imali u obliku velikih ATNA konferencija, međutim imat ćemo jedan seminar koji je predviđen u svakoj od država partnera, znači jedan seminar u 2 godine i mislimo da će to biti u sljedećoj fazi, ali zato ćemo imati neke druge sastanke u obliku okruglih stolova, nekih tematskih okupljanja i svakako će tu biti rad vidljiv na pridruživanju. Znači, mi smo kao u Srbiji, kao organizacija koja vodi poglavlje za životnu sredinu u okviru nacionalnog konventa, uključeni u to, tako da ćemo imati brojne sastanke koji će biti u stvari i deo ovog ETNAR projekta, gde ćemo pokušati da utičemo na zvanične stavove koje ćemo imati da usaglasimo i sa Evropskom unijom. I na prošlom seminaru čini mi se da je jedna od tema bila ili je bilo samo pomenuto nedovoljna saradnja sa medijima. Šta će se promeniti na ovom planu? Da li će tu biti nekih promena koji bi možda malo više ukazali javnosti na značaj uopšte problema životne sredine? Mogu da kažem da smo bili iznenađeni na pres konferenciji u Zagrebu, koliko su tamo mediji postavljali dodatnih pitanja, ostali na samoj konferenciji do kraja i bili zainteresovani. Također, znači, nama je ovde problem, Hrvatska je već u Evropskoj uniji, to ne zaboravimo, da ostale države regiona dostignu taj neki nivo gde je stvarno zainteresovanost za pitanje zaštite životne sredine i među novinarima veća. Mi smo u okviru nekih drugih projekata imali razne radionice za novinare, ali to je prosto, znači, sad možda na nekom drugom pristupu koji ćemo upotrebiti tokom ove 2 godine prema novinarima. Mi vas pozivamo da pratite naše sajtove i da pratite i naša saopštenja i da evo zajedničkim snagama probamo da promenimo svest o toj temi.